Republička radiodifuzna agencija produžila licencu za VK radio na narednih 8 godina. Inače, regionalni VK radio koji postoji 18 godina u našem gradu uskoro menja koncept rada, pa će se u toku radne nedelje kolege Borijana Trifunović i Zoran Tornjanski u jutarnjim časovima na frekvenciji 98,3 MHz družiti sa slušalcima koji će, pored dobre muzike, biti u mogućnosti da čuju najnovije lokalne vesti, kao i vesti iz zemlje i sveta, ali i različite zanimljivosti i aktuelnosti. Od nedavno VK radio ima i live streaming, pa i slušaoci širom sveta mogu da nas prate na linku koji se nalazi na sajtu radio televizije VK. Sve aktuelnosti mogu se pratiti i na našoj Facebook stranici.